Na višim područjima opštine Pale postoje problemi u snabdjevanju vodom za piće, te se vrši na izmjenično snabdjevanje različitih dijelova opštine. Načelnik Slobodan Savić naglasio je da su još uvijek neprohodni putni pravci prema rubnim dijelovima, a na nekim putevima prohodna je samo jedna traka. U opštini Istočnoj Liđa i pored snijega koji neprekidno pada, svi putevi prvog prioriteta su prohodni. Načelnik opštine Predrag Kovač rekao nam je da se radi na proširenju saobraćajnica kako bi objekti društvene infrastrukture bili u funkciji i na usluzi građanima. Na području ove opštine nema problema u snabdjevanju vodom, električnom energijom i prirodnim gasom. Određenih problema ima kad su u pitanju krovovi i rušenje nekih pomoćnih objekata u ovim seoskim naseljima opštine. Evo u ovom trenutku jedna od mašina pokušava da pomogne porodici da se probije do jednog objekta u kome je smještena stoka, a krov se zarušio. S druge strane, ono što jeste problema, to je da u urbanom dijelu ljudi kad čiste krovove, onda nam dodatno zatrpavaju ulice i to su sad problemi koje u svakom slučaju pokušavamo da riješimo što brže i što bolje kako bi prohodnost na teritoriji cijele opštine bila maksimalna. U opštini Istočno Novo Sarajevo u toku noći urušio se krov na štali u jednom seoskom domaćinstvu. Apelujući već nekoliko dana da se skida snijeg sa krovova društvenih institucija, danas je organizovano skidanje snijega sa krovova dvorane Slavija, Doma zdravlja i svih osnovnih škola u opštini, rekao nam je načelnik opštine Gojko Drašković. Putni pravci u opštini su prohodni, osim u rubnim dijelovima koji su i 10. dan od proglašenja vanrednog stanja i dalje odsječeni od opštine. Imamo zaista u ruralnim dijelovima kuća do kojih se ne može doći, ali zbog toga što su ograde iznešene na put, mašine ne mogu da rade normalno i zato nismo uspjeli da dođemo do svake kuće. Ali u 90% slučajeva došli smo do svake kuće. Sve bitnije i glavnije saobraćajnice su prohodne. Naravno da je svakome bitno da dođe do svoje kuće, ali evo ja zaista apelujem još jednom da smo svi dužni stanje elementarne nepogode, da izađemo, da vodimo računa o svojoj imovini, da je štitimo i naravno da očistimo ispred svojih vrata. Akcija čišćenja krovova organizovana je osim na glavnoj zgradi Doma zdravlja i na ostalim objektima, odnosno ambulantama koje su u nadležnosti ove institucije, rekao nam je Dragan Krstović, direktor Doma zdravlja. Prije akcije čišćenja krovova organizovane su i akcije čišćenja snijega oko samih objekata. A danas smo bili posebno angažovani što se tiče čišćenja snijega ispred ovog glavnog objekta i ovog objekta gore je ambulante Lukavica 3. Sem ovog čišćenja ispred objekata, mi smo organizovali čišćenje krovnih konstrukcija na ovom objektu ovdje centralno i na objektu ove ambulante Lukavica 3, jer smo smatrali da krovna konstrukcija ovakva kakva jeste zbog velikih nanosa i snježnih padavina nam neće biti u prilici da izdrži tu težinu. Pa smo isto neko da kažem straha organizovali čišćenje tog krova. Ono što je najbitnije, životno ugroženih nema, a po potrebi lijekovi i hrana dostavljaju se uz pomoć Gorske službe spašavanja i pojedinačnim akcijama. U opštini Trnovo palo je novih 30 cm snijega, što je dodatno otežalo i onako tešku situaciju u ovoj opštini. Ekipe preduzeća za čišćenje puteva održavaju prohodnom dionicu puta Istočno Sarajevo-Trnovo, a svi lokalni putevi u ovoj opštini su prohodni, potvrdio je za radio televiziju Istočno Sarajevo načelnik opštine Goran Vujičić. Pa što se tiče ova protekla 24 sata na našoj teritoriji nije bilo lavina, znači put se održava, komunikacija je prohodna, jeste da je otežano, ne preporučuje se nikome da kreće na put, jer je put Trnovo poča blokiran, tako da se ne preporučuje nikome da ide na put bez neke prijeke potrebe. Na području opštine Istočni Stari Grad očišćeno je područje Cirepoljskog i regionalni put Sumbulovac-Kreša-Zečija glava do granice sa Federacijom Bosnom i Hercegovinom. Grad Istočno Sarajevo uredno je snabdjeven električnom energijom, a iz elektrodistribucije apeluju na građane da racionalnije troše struju kako ne bi bili prinuđeni da uvode redukcije. A po narodnoj, ne pada snijeg da prekrije brijeg, već da vrag otkrije trag, otkrivena je i jedna krađa. Naime, čisteći snijeg ispred ambulante na Mladicama, putari su pronašli automobil čija je krađa prijavljena 27. januara u kantonu Sarajevo. Nakon obrade, auto će biti vraćeno vlasniku.